O aktuelnim dešavanjima na Univerzitetu u Istočnom Sarajevu razgovarali smo sa rektorom univerziteta, profesorom doktorom Milanom Kulićem. Ljetni semestar tekuće akademske godine započeo je u izvanrednim okolnostima globalne pandemije novog virusa COVID-19. O iskustvima online nastave te upisu nove generacije studenata na Univerzitetu u Istočnom Sarajevu razgovarali smo sa rektorom profesorom doktorom Milanom Kulićem. Pandemija koronavirusom zaista nas se u jednom trenutku sve vrlo neprijatno zatekla i iznenadila. Vrlo specifična situacija. Trebalo je u takvim uslovima organizovati nastavu. Znači imali smo dvije mogućnosti da se nastavni proces prekine, što bi zaista bilo strašno, ili da se odvija nastava online. Svi su i na našem univerzitetu i univerzitetnom okruženju, naravno i na univerzitetnom svijetu, prihvatili ovaj online način rada. Rektor Kulić navodi da se nastava na pojedinim fakultetima nije mogla u potpunosti organizovati online, te su u dogovoru sa resornim ministarstvom tim fakultetima ostavili mogućnost da u trajanju od 3 sedmice nadoknade dio nastave. To se prije svega i dominantno odnosi na medicinski fakultet u Foči, jer studenti medicinskog fakulteta, odnosno studijskog programa medicina i stomatologija, nisu imali mogućnost rada sa pacijentima na kliničkim vježbama i na nekim drugim fakultetima, ali u nekom manjem procentu, kao što je Tehnološki fakultet, Muzička akademija, Mašinski fakultet. I taj dio nastave je završen. Prvi upisni rok nove generacije studenata na Univerzitetu u Istočnom Sarajevu je završen, dok su prijemni ispiti održani 1. i 2. jula. Drugi ispitni rok za buduće studente će se organizovati od 31. augusta do 4. septembra, kada je prijem dokumenata, a prijemni ispit će biti organizovan 7. i 8. septembra. Kao rektor moram da izrazim zadovoljstvo brojem kandidata koji se prijavili na polaganje prijemnog ispita na Univerzitetu u Istočnom Sarajevu. To se prije svega odnosi recimo na Medicinski fakultet Foči, gdje je bilo interesovanje izuzetno, izuzetno veliko. Pored Medicinskog fakulteta, veliko interesovanje je bilo za kineski jezik, zatim za istoriju i arheologiju, ruski jezik i književnost i međunarodni politički odnos i psihologija na Filozofskom fakultetu, Pravni fakultet, Mašinski fakultet. Kada je u pitanju nastava u narednoj akademskoj godini 2020-2021. Godina, ona bi trebala da počne 1. oktobra prema akademskom kalendaru i to da se održava. Rektor kaže da se na univerzitetu nadaju da će se epidemiološka situacija normalizovati, a to je želja i studenata univerziteta u Istočnom Sarajevu, da se održava klasični način nastave. Moje mišljenje da je online nastava idealno rješenje u vanrednim uslovima, u vanrednim prilikama, a da ništa ne može zamijeniti onu klasičnu nastavu, taj socijalni kontakt profesora, studenata sa studentima, on je prosto nezamjenjiv. To su i povratne informacije naših studenata koji su slušali nastavu u ljetnom semestru 2019-2020. Godine online. Sad vidimo koliko im je nedostajao taj kontakt profesor, student, asistent, student. Ako epidemiološka situacija to ne bude dozvoljavala, Univerzitet u Istočnom Sarajevu je spreman u potpunosti da i zimski semestar naredne akademske godine održi online, shodno nastavnom planu i programu.